Posle nekoliko decenija u Obrenovačkoj hali, ljubitelji sporta moći će da uživaju u malom fudbalu i navijaju za neku od 70 ekipa koliko će ih učestvovati na zimskom turniru Trofej Obrenovca. Turnir će trajati sve do 20. januara. Turnir u malom fudbalu Trofej Obrenovca sigurno jedan od najpopularnijih turnira u Srbiji, a ako ne i u regionu. Poznato je da je Mala Raba u toku leta centralno mesto u Obrenovcu za naše najmlađe, pa došli smo i na ideju da po prvi put organizujemo zimski turnir u hali pod nazivom Trofej Obrenovca. Mahom su to ekipe iz Obrenovca, uzrasta od 2003. do 2013. godina, 13. godine. Takmičit će se u 6 kategorija. Pored Obrenovačke, učesnici turnira su deca iz Mladenovca, Novog Sada, Loznice, Lazarevca, Uba, Lajkovca i drugih gradova. Iz Obrenovca ima oko 40 ekipa. Uglavnom su to standardne ekipe koje uvek uzimaju učešće na ovom turniru. Ove godine smo napravili jedan mali izuzetak, imat ćemo i kategoriju 2013. godište, tako da i njih polako uvodimo u ovaj svet magične igre na Petoparcu. Imamo termine od 5 popodne do 11 uveče, tako da publika može u tom periodu da dođe i da isprati veoma zanimljive utakmice. U toku jednog dana takmičit će se sve selekcije, znači napravili smo miks, nismo posebno gađali godišta, nego smo napravili miks i zbog roditelja i zbog dece. Svi oni koji žele da prate turnir, to mogu i putem Instagram profila Trofej Obrenovca. Tu imaju sve informacije u vezi turnira, rezultate, strelce, tabele. Naravno, i ove godine smo obezbedili za njih kako novčane nagrade, tako i individualne nagrade. Imaćemo pehare za prve tri najbolje ekipe i individualne nagrade za najboljeg strelca, igrača i golmana. Ulaz u halu se naplaćuje 100 dinara. Polovina sredstava od prodatih ulaznica biće opredeljena u humanitarne svrhe za lečenje Ognjena Vojkovića i Nikolu Aćimovića.